Godine 1202. u Srbiji je izbila još jedna kriza. Stefan Nemanjić je bio na udaru svog starijeg brata Vukana. Vukan se savezao sa ugarskim kraljem Emerikom i započeo građanski rat u Srbiji. Stefan je poražen i morao je da pobegne iz Srbije 1202. godine, tražeći utočište kod bugarskog cara. U aprilu 1204. godine dogodila se prekretnica. Četvrti krstaški rat doneo je pad Carigrada. Vizantija, glavni centar moći na Balkanu, je potpuno uništena. Krstaši osnivaju Latinsko carstvo. Stefan vidi priliku. Bez Vizantije Srbija može postati nezavisna. Uz pomoć bugarskog cara Kalojana, Stefan se vratio na presto u Rasu 1204. godine. Novembar 1204. godine ugarski kralj Emerik umire. Vukan se povlači. Bratoubilačka borba se završava 1205. Padom Carigrada, Stefan je ponovo župan. Bez Vizantije kao prepreke, Stefan je krunisan za prvog srpskog kralja 1217. Četvrti krstaški rat je oslobodio Srbiju.